Sa nama je fudbaler Sarajeva Amar Rahmanović. Amare, jako loš ulazak Sarajeva u susret. Rani penal, 1-0 za domaćina. Međutim, pred kraj susreta dali ste taj gol, pokušali ste da izjednačite na 2-2, međutim niste uspjeli. Kako ste vi vidjeli susret? Ma da, ušli smo jako lošu utakmicu. Mislim da moramo prije svega promijeniti pristup našim ovim utakmicama, jer meni iskreno ne liči na ekipu od prošle godine, od kako smo bili agresivni, kako smo igrali naš fudbal normalno. Tako da mislim da je protiv, mogu da je zasluženo slavio. Mi se moramo krenuti srijedi i gledati da osvijemo nova tri gola. Ništa, hvala i mnogo sreće u nas.